U Banja Luci sastanak predstavnika vlade i granskih sindikata o izmirenju dugovanja budžetskim korisnicima. Dogovor nije postignut, ali je iz vlade najavljeno formiranje radne grupe koja će tražiti model izmirenja dugovanja. Ni nakon više od dva i po sata pregovora, dogovor između granskih sindikata i vlade nije postignut. Ipak sindikalci vjeruju da bi najbolje rješenje za isplatu dugovanja moglo biti dogovoreno već naredne sedmice. Nije se odustalo od te varijante. U 18 rata možda će samo biti neka dogovanja da budu prije isplaćena, ali u 18 rata trebalo bi da bude sve isplaćeno. Dogovore je blizu, ali se traže najracionalnija rješenja za izmirenje dugovanja prema bučetskim korisnicima, poručuju iz vlade. Krenuli bi smo prvo sa, vjerovato, sa godinama 11., 12., 13. i 14. Nadam se da ćemo postići takav dogovor da to izmirimo do kraja juna i onda krećemo u preostale dvije godine. Istovremeno u Savizu sindikata o još neusvojenom kolektivnom ugovoru u sektoru energetike. Poručuju, potreba nam je ugovor. Poslaci žele da nam naturi pravilnik. Sam pravilnik znači nešto što je za sindikat pogubno, a to je pračno da nema sindikata i nema rada sindikata. To važi i za sve granske sindikate u Savezu sindikata da je jasno da mora doći do kolektivnih ugovora. Naprosto je to ustavna odrednica da se zarade uređuju zakonom o platama. Ministar industrije, energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić istakao je da vlada Srpske nema namiru da uskrati prava zagarantovana zakonom ili kolektivnim ugovorom, ali da nije uvijek moguće izvršiti neku obavezu u definisanom roku.